Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na svečanosti postavljanja kamena temeljca za fabriku guma Shandong Ling Long u Zrenjaninu da je to najveća investicija u Vojvodini vredna više od 800 miliona evra i da će ogromnu korist od te fabrike imati cela Srbija. Prema najavama, pomenuta firma će zaposliti 1200 radnika i proizvoditi 13 miliona guma godišnje. Vučić je tako započeo posetu u Srednjebanatskom okrugu u okviru kampanje Budućnost Srbije. Tom prilikom, obilazeći društvo pčelara Cvet Banata u Lazarevu kod Zrenjanina, izjavio da će država više novca ulagati u razvoj poljoprivrede i to će osetiti stočari, ratari, voćari, povrtari i drugi, kao i proizvođači meda. Premijeri Rumunije, Bugarske i Grčke uputit će Angeli Merkel i Emanuelu Makronu zajedničko pismo podrške Srbiji na evropskom putu. To je u Bukureštu novinarima preneo predsednik Aleksandar Vučić nakon sastanka Balkanske četvorke. Vučić je izrazio zadovoljstvo činjenicom da Srbija i te tri zemlje, sve tri članice Evropske unije, tako tesno sarađuju, a da iza suseda Srbije stoji ogromna teritorija sa velikim brojem stanovnika. Zbog odlaska mladih iz zemlje godišnje gubimo između 300 miliona i 1,2 milijarde evra, pokazalo je najnovije istraživanje Instituta za razvoj i inovaciju. Direktor instituta Nenad Jevtović kaže da mladi kada odlaze u jednom koferu odnose ono što je uloženo u njihovo školovanje, a u drugom koferu potencijalni BDP Srbije. 1. aprila počinje upis budućih prvaka u osnovnu školu. U prvi razred 2019-2020. godine upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima 6,5, a najviše 7,5 godina. To znači da u školu ove godine polaze deca rođena od 1. marta 2012. godine do 1. marta 2013. Procedura upisa je gotovo identična kao prethodnih godina, s tim što se za roditelje uvode neke olakšice. Od 4 potrebna dokumenta, 2 će škola pribaviti elektronskim putem i to su izvod iz matične knjige rođenih i potvrda o prebivalištu, a roditelji moraju da donesu potvrdu o lekarskom pregledu i vakcinaciji i potvrdu o završenom predškolskom programu koju izdaje predškolske ustanove. Savet je roditeljima da u predviđenom upisnom roku od 2 meseca upišu svoju decu kako bi ona blagovremeno mogla da budu testirana. 1. aprila počinje sa radom i savjetovalište za obolele od dijabetesa pri Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Savjetovanje će svakog ponedeljka u prepodnevnim satima obavljati doktori specijalisti interne medicine u internističkoj ambulanti u Novoj Pazovi, a pored toga u utorak 2. aprila počinje sa radom i internistička ambulanta za bubrežne bolesnike u Staroj Pazovi, a tokom aprila pregledi će se obavljati 2., 4., 9., 10., 17. i 23. aprila. Prolećna izložba Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove otvorena je sinoć u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Otvaranje izložbe zvucima gitare i pesmom upotpunila je etno grupa Staropazovačke gimnazije. Postavka od 28 slika biće otvorena za posetioce do 6. aprila. Najraznovrsniji pejzaži, motivi mrtve prirode i portreti mogu se videti na ovogodišnjoj prolećnoj izložbi Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove, koja je okupila kako akademske slikare, tako i studente i amatere. Redovan izlagač je i Dragana Olujić, koja se ovog puta predstavila radom stilizovano apstraktno cveće rađeno akrilom na platnu. Ja sam oduvek znala da će biti slikarka i još pre nego što sam krenula u školu, ja sam govorila da će biti slikarka i nikad nisam od toga odustala. Ja sam oduševljena ovom strukom i pozivom. 26 izlagača predstavilo se sa 28 radova koji su nastali na prošlogodišnjoj likovnoj koloniji, koja je u Staru Pazovu dovela likovne umetnike iz čitave Vojvodine. Zajednička ljubav prema likovnom izrazu je dala ovaj rezultat ovoj izložbi, a i to druženje, zato su kolonije izuzetne i jako dobre. Upravo zbog tog uvezivanja i povezivanja najrazličitijih i generacijskih i obrazovanih ljudi u tom zajedničkom cilju stvaranja, stvaralačkom cilju i toj ljubavi prema likovnoj umetnosti. Nešto novo se nauči od drugih slikara koji se time jako dugo bave i oni znaju mnogo tehnika,
i mnogo prečica, tako da uvek može nešto novo da se nauči, a i samo druženje je kvalitetno. Udruženje broji 65 registrovanih članova, od kojih je 35 aktivnih. A po prvi put vajari iz udruženja će svoje skulpture prikazati na izložbi koja je najavljena za mesec april. Staropazovčane i ljubitelje klasične muzike sutra očekuje koncert Gudačkog orkestra Medikus iz Beograda. U pitanju je orkestar Srpskog lekarskog društva u kome svira i dr. Grujica Milojević, pedijatar koji je radio u Staropazovačkom domu zdravlja. Pod dirigentskom palicom Živojina Simonovića orkestar će svirati dela Baha, Vivaldija, Mozarta i Dvoržaka. Koncert počinje 18 časova u Slovačkoj evangeličkoj crkvi. Pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 sat unapred sa 2 na 3 noćas počinje letnje računanje vremena u Evropi. Letnje računanje vremena trajeće do poslednjeg vikenda u oktobru kada počinje zimsko računanje. Podsećamo da odlukom Evropskog parlamenta od 2021. godine pomeranja kazaljki više neće biti. Danas će u Zrenjaninu u 21. kolu Srpske lige Vojvodina Omladinac igrati protiv ekipe Radničkog iz ovog grada, dok će Radnički iz Nove Pazove dočekati trećeplasiranu ekipu Bratstvo 1946 iz Prigravice. Dunav iz Starih Banovaca je slobodan u ovom kolu. Kada su u pitanju utakmice Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju u 15.30, u Vojki će se održati opštinski derbi između domaćeg Sremca i Staropazovačkog jedinstva. Vojčani su šesti na tabeli, dok je jedinstvo na 13. mestu. Podunavac će u Belegišu dočekati ekipu Podrinja iz Mačvanske Mitrovice. Jadran iz Golubinaca će u derbiju područne lige gostovati ekipi Železničara u Inđiji. Sutra ujutro hladno, a u toku dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren, severoistočni. Najniža temperatura od 1 do 7, a najviša od 16 do 21 stepen. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.